Sehur je vrijeme prije početka posta, vrijeme koje koristimo da bismo jeli, odnosno vrijeme ramazanskog ručka. O vrijednostima i blagoslovljenosti sehura te ustajanju na sehur ističe naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kroz mnogobrojne vjerodostojne hadise. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je rekao: "Sehurite, je zaista je u sehuru bereket." U drugom vjerodostojnom hadisu naš poslanik Muhammed alejhi salatu ve selam je kazao: "Doista uzvišeni Allah i njegovi meleki donose salavate na one koji sehuri." U vjerodostojnom hadisu Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: "Doista je sehur blagoslov, bereket koji vam je uzvišeni Allah dželešanhu dao i podario, stoga ga nemojte izostavljati." Sehur je poseban ibadet i posebno vrijeme u zadnjoj trećini noći, u njenom zadnjem satu pred zoru. Bereket sehura se ogleda u tome što naš gospodar povećava opskrbu, jača fizičku snagu tijela, te u nama budi osjećaj odgovornosti, milosti i discipline. Značaj i hikmet sehura se ogleda u tome što vjernici moraju biti budni u dijelu noći dok drugi ljudi spavaju. Pa ako bi ranije ustali na sehur, uzimajući abdest, učeći istikfar gospodaru svih svjetova, tako se pripremaju za naredni dan posta. Navedeni hadisi treba da nam budu postrijek i motivacija da ustajemo na sehur, da imamo na umu nagradu koju uzvišeni Allah Đelešanuhu nudi u vremenu sehura, a to je da Allah Đelešanuhu zajedno sa svojim melekima donosi salavat na one koji ustaju na sehur. Da poslije sehura nastupa sabah namaz, obavljajmo ga i klanjajmo, jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem molio gospodara svih svjetova dovom: "Allahu, podari bereket mome ummetu u ranim jutarnjim satima." Ne propuštajmo ove blagodati i priliku da se približimo uzvišenom Allahu. Nemojmo biti od onih koji spavaju dok blagodati pored njih promiču. Molim uzvišenog Allaha dželle šanuhu da nam se smiluje i bude zadovoljan sa nama. Amin.